Razvojni program EU Pro, kog finansira Evropska unija, a sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge u partnerstvu sa vladom Republike Srbije, raspisao je drugi javni poziv za nabavku opreme i uvođenje komplementarnih usluga koji je namenjen preduzetnicima, mikro i malim preduzećima, koji su registrovani na teritoriji jedne od 99 lokalnih samouprava koje pokriva program u periodu od 2014. do 2018. godine. Znači, preduzeća stara od godine do 5 godina, znači relativno mlada preduzeća, koja su u drugom investicionom ciklusu. Program je namjen za nabavku opreme, za nabavku isključivo nove opreme i uvođenje komplementarnih usluga kao što su uvođenje standarda, marketinške usluge i sl. Sredstva za koja preduzetnici mogu aplicirati su do 30.000 eura, a za izvozno orijentisana preduzeća i za brzo rastuća preduzeća taj iznos može biti i do 70.000 eura. Preduzetnici su obavezni da sufinansiraju celu investiciju sa 20, odnosno 30% ukoliko traže sredstva veća od 30.000 eura. Uz to su obavezni da sprovedu i određene aktivnosti društveno-odgovornog poslovanja. Ukupna sredstva na raspolaganju za ovaj javni poziv su 2,5 miliona eura, tako da se nadamo da će značajan broj preduzetnika i preduzeća imati prilike da dobije podršku. U okviru prvog javnog poziva podržano je ukupno 106 preduzeća i preduzetnika sa otprilike 2,1 miliona eura. Iz Pirota konkretno je podržano 3 preduzeća i oni su sada u fazi, da kažem, realizacije svojih investicija. Neki od njih su već nabavili opremu i krenuli u novu proizvodnju. Sva preduzeća koja su dobila podršku u okviru prvog programa su na našem web sajtu i svi mogu, da kažem, vidjeti i iznose podrške i predmete, da kažem, samih investicija, a uradili smo i nekoliko, da kažem, priča, video priča za preduzetnike koji su već dobili podršku, tako da pozivamo sve preduzetnike da odgledaju te filmove, da pogledaju ovaj listu preduzeća koja su već dobili, neke od njih verovatno možda i znaju, mogu da ih kontaktiraju za njihova iskustva u prethodnom pozivu i novi javni poziv je jako sličan i sa kriterijima i sa samim procesom apliciranja.